Dobro vam večer. Pratite dnevnik televizije Slon iz kojeg izdvajamo. Tokom dana zabilježene gužve ispred institucija u kojima se preuzimaju dokumenti neophodni za prijavu na javni poziv. Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine obilježili svoj dan. Slijepe osobe u Bosni i Hercegovini i regiji se susreću sa istim problemima. Diskriminacija prisutna svuda. Otežano mi je otići do radnje sama, otići doktoru sama. Evo baš pripremam se da idem doktoru, ja moram nekoga naći. Vozni park komunalca postao je bogatiji za još dva vozila. Polako ćemo mijenjati naš vozni park, popunjavati kako bi građani mogli imati dobru i kvalitetnu uslugu. Veći paket po cijeni manjeg na 24 mjeseca. Akcija Moja TV. Plati manje. Gledaj više. DH Telekom. Moja priča. Dobro vam večer. Pratite dnevnik televizije Slon iz kojeg izdvajamo. Tokom dana zabilježene gužve ispred institucija u kojima se preuzimaju dokumenti neophodni za prijavu na javni poziv. Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine obilježili svoj dan. Slijepe osobe u Bosni i Hercegovini i regiji se susreću sa istim problemima. Diskriminacija prisutna svuda. Otežano mi je otići do radnje sama, otići doktoru sama. Evo baš pripremam se da idem doktoru, ja moram nekoga naći. Vozni park komunalca postao je bogatiji za još dva vozila. Polako ćemo mijenjati naš vozni park, popunjavati kako bi građani mogli imati dobru i kvalitetnu uslugu. Šta smo rekli? Akcija! Akcija! Zgrabi veći paket po cijeni manjeg na 24 mjeseca. Akcija Moja TV. Plati manje. Gledaj više. DH Telekom. Moja priča. Pratite Crno i bijelo. Tokom dana zabilježene su ogromne gužve ispred svih institucija u kojima se preuzimaju dokumenti neophodni za prijavu na javni poziv koji se odnosi na pomoć energetski siromašnim domaćinstvima. Naša ekipa redove građana, među kojima najviše penzionera, zabilježila je ispred Tuzlanskog centra za pružanje usluga gdje građanke i građani Tuzle podnose prijave. Podsjećamo, zbog velikih gužvi i CIPS sala Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, kao i Centar za pružanje usluga građanima, produžili su radno vrijeme do 19 sati. Određene tehničke segmente i detalje u vezi prijave na javni poziv za dodjelu novčane pomoći pojasnio je federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić. Naglasio je kako su u protekla dva dana općine unijele 4.500 prijava, to jeste domaćinstava. Općina koja trenutno ima najveći procenat unosa je Teočak. Jedna od nedoumica jeste vezana za dokumentaciju i često nas pitaju ko predaje kućnu listu. Kućnu listu predaju svi oni koji apliciraju, bez obzira da li oni žive sami ili žive u određenom domaćinstvu, što i jeste suština ovog javnog poziva, da ispoštujemo ono što se od nas traži, a to je da ova pomoć bude dodijeljena isključivo domaćinstvima, a ne pojedincima niti fizičkim licima. Sljedeća nedoumica je vezana za bankovni račun, jer postoje kategorije ljudi, odnosno kategorije koje imaju pravo da apliciraju, koji nemaju bankovni račun. Dokaz o vlasništvu računa je također jedna nedoumica i za dokaz o vlasništvu računa može biti bilo koji dokument, izvod iz banki, obzirom da se potvrda plaća otprilike 7 konvertibilnih maraka.
Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine obilježili svoj dan. Predstavnici ove populacije ističu da razloga za slavlje nema, jer penzioneri sa minimalnim primanjima teško žive. Nezadovoljni su svojim položajem, a Savez udruženja penzionera uputio je inicijativu za vanredno povećanje penzija. Nadležni im za sada ništa ne obećavaju. Penzioner Milorad se došao prijaviti na javni poziv za pomoć energetski siromašnom stanovništvu. Spada u ovu kategoriju jer ima minimalnu penziju kao i njegova supruga. Iako mala, ova pomoć će mu dobro doći. Trebao bi dobiti, kaže, oko 300 maraka. 200 maraka tona uglja s prevozom. Znači, koliko će pomoći? Bez pomoći djece s minimalnim primanjima teško da bi preživio. Radio je 37 godina i stekao tek pravo na minimalac. Supruga i oni imaju srčanih problema, pa nisu u prilici dodatno zaraditi. Djeca pomažu, održavaju nas na stand-by. I Nusreti pomažu drugi, jer od minimalne penzije teško bi mogla normalno živjeti. U penziju je došla sa 40 godina staža. Priča nam da najviše novca od penzije izdvaja za lijekove. I dok platim struju i vodu, ostanem ako mi šta da brat, ako sestra, snalazimo se. Mi smo penzioneri, poniženi i gladni. Istraživanje nevladinih organizacija pokazalo je upravo da je veliki broj penzionera na ivici siromaštva. Predstavnici ove populacije kažu da mnogi teško žive, pa nema razloga za slavlje na dan penzionera. Po našim procjenama, preko 72% penzionera u federaciji nalazi se u zoni i ispod zone siromaštva. Zbog ove činjenice malih primanja, visoke inflacije i Saveza udruženja penzionera uputili su inicijativu federalnoj vladi za vanredno povećanje penzija do kraja godine. Za sada im nadležni ništa ne obećavaju. Najavljuju tek redovno usklađivanje penzija. Novo povećanje penzija iduće godine, dakle u skladu sa zakonom PIU, predviđeno da se u aprilu mjesec svake godine usklađuju penzije i povećava dakle vrijednost općeg boda, tako da mislim da će iduće godine biti značajno povećanje, dakle tako da imaju razloga i čemu da se nadaju. Nada za vanredno usklađivanje penzija je stoga mala. Penzioneri su sada više nego prije spremni i na protest. Mi u svakom momentu možemo 20.000 penzionera dovesti pred vladu federacije. Ali mislimo da to nije rješenje. Ako bude to rješenje, mi ćemo doći. Posljednje masovno okupljanje imali su 2017. godini, što je urodilo plodom, jer su izmijenjene odredbe Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, kojima su bili zadovoljni. Biti osoba sa oštećenim vidom problem je sam po sebi, a naročito ako živite u državama sa neuređenim sistemom, kakve su zemlje regije. Ova populacija svakodnevno se susreće sa diskriminacijom od obrazovnog sistema pa sve do zapošljavanja. U zajedničku borbu protiv diskriminacije uključile su se slijepe i slabovidne osobe iz Tuzle, Beograda i Podgorice. Nadaju se promjenama na bolje. Zamislite da bez pomoći druge osobe ne možete preći ulicu ili da u restoranu ne možete pročitati ponudu hrane i pića. Zvuči banalno, ali sa ovim problemima svakodnevno se susreću slijepe i slabovidne osobe. Kroz ove izazove prolazi i Emina, koja zbog svog invaliditeta nije mogla upisati ni željenu školu, a nikada nije pronašla ni posao. Diskriminacija je, nažalost, dio njenog života. Otežano mi je otići do radnje sama. Otići doktoru sama, evo baš pripremam se da idem doktoru, ja moram nekoga naći. Isto tako nismo zaposleni, kao nema za nas i posla, ne mogu da nađu. Ništa bolja situacija nije ni u drugim zemljama regiona. Sa potpuno istim problemima susreću se slijepe i slabovidne osobe i u Crnoj Gori. Najveći problem je socijalna uključenost i pronalazak posla. S tim se bori i Anđela iz Podgorice. Ono što je negdje kod nas dinamično i što je onako najčešće jeste svakako diskriminacija u oblasti zapošljavanja, jer se opet stavlja negdje na prvo mjesto njeno oštećenje vida ili neki drugi invaliditet u odnosu na kompetencije koje posjeduje, pa
tako i pored toga ili pored te vrste diskriminacije ima u toj oblasti diskriminacije, oblasti nepristupačnosti informacije, oblasti neadekvatne komunikacije, opet sa druge strane i sva ona pitanja koja su stvar našeg mentaliteta, hoćete li se udavati. Upravo borba protiv diskriminacije žena sa oštećenim vidom, ali i njihova edukacija, teme su o kojima su kroz zajednički projekat govorili predstavnici Udruženja slabovidnih osoba iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Zaključak je da je ova kategorija društva u istom položaju u svim zemljama regiona. Svugde ta politika ista, da kad negde se približe izbori u nekoj republici, onda to se negde malo pokuša da se tih meseci više poštuje, ali suštinski zapošljavanje ne funkcioniše, školovanje ne funkcioniše. Nadajući se da će jednog dana početi funkcionisati, predstavnici Udruženja građana oštećenog vida Tuzla edukuju slabovidne osobe da prijavljuju diskriminaciju, međutim, rijetki se na to odluče. Iskreno govoreći, u odnosu na ono što mi imamo iz Bosne i Hercegovine i koliko pratimo, jako je mali broj tužbi. Mi smo radili na edukaciji naših članica da podnose tužbe i nedavno smo potpisali sporazum o saradnji sa Pravnim fakultetom Tuzla. Studenti i profesori su voljni da nam pruže pravnu pomoć, daju pravne savjete. To će im, nadaju se, pomoći u borbi sa diskriminacijom, te da će se jednog dana izboriti da i Jemina i Anđela sa početka naše priče, ali i sve druge slijepe osobe, imaju jednaka prava kao i svi drugi. Nakon jučerašnje priče o nedostatku aparata za zračenje u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla, neophodnog za adekvatno liječenje skoro 200 onkoloških pacijenata iz našeg kantona, među kojima se nalaze i djeca koja boluju od malignih oboljenja, u emisiji Sredinom sedmice ugostili smo Atifu Buldić-Bešić, glasnogovornicu Udruženja Srce za djecu o oboljelu od raka, kako bi razgovarali o problematici onkoloških pacijenata, ali i generalno borbi najmlađih za ozdravljenje, aktivnostima udruženja kao i izgradnji roditeljske kuće u Tuzli. Emisija je na programu večeras u 21 sat i 10 minuta, a repriza u četvrtak u 16 sati i 15 minuta. U javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla stigla su još dva vozila, zahvaljujući kojima će građani dobiti još bolje usluge. Jedno od njih će već sutra biti stavljeno u pogon. Sticanjem finansijskih uslova, Komunalac Tuzla krenuo je u nabavku nove opreme. S obzirom na veliki broj djelatnosti, potrebne su i različite vrste opreme, a danas je jedna radna jedinica bogatija za još dva vozila. I evo danas prisustvujemo prezentaciji dva vozila, naime radi se o cisterni za pranje saobraćajnica javnih površina i vrijednost ovog vozila je 120.000 konvertibilnih maraka i naravno da ovo drugo vozilo je vozilo za prikupljanje, transport i deponovanje komunalnog otpada. Također će nam u svakom slučaju puno pomoć, obzirom da zbog teških uslova eksploatacije je potrebno mijenjati te naše radne mašine. Ovo vozilo će se već sutra naći na gradskim ulicama, a nabavku je pomoglo Ministarstvo prostornog uređenja Tuzlanskog kantona. Ovakva investicija će zasigurno doprinijeti još boljem obavljanju poslova naše komunalne službe, ali i učiniti živote naših građana lakšima. Polako ćemo mijenjati naš vozni park, popunjavati kako bi građani mogli imati dobru i kvalitetnu uslugu, a samim tim i da naše usluge plaćaju kako bi se mogla zatvoriti ta financijska konstrukcija da na neki način budemo svi zadovoljni. Iz ovog preduzeća ističu da intenzivno rade na istraživanju tržišta kako bi što bolje opremili svoj vozni park. A vrijeme je da se prisjetimo i vijesti koje smo tokom dana objavili na našem web portalu rtvslon.ba.
Među najčitanijim vijestima našla se informacija o stanju koje je Uprava elektroprivrede Bosne i Hercegovine zatekla nakon preuzimanja dužnosti. Prihod u 8 mjeseci manji je za oko 109 miliona maraka. Između ostalog našla se i vijest o obilježavanju Evropskog dana pravde u Tuzli, upućen je i poziv građanima za učešće. Iz rubrike vijesti izdvajamo informaciju da je skoro 600.000 raseljenih Palestinaca smješteno u 150 objekata u pojasu Gaze. Nismo zaboravili ni rubriku Magazin iz koje izdvajamo vijest da je Svjetski dan tjestenine, u kojoj smo otkrili koje vrste su državljanima naše zemlje omiljene. I na kraju, za ljubitelje sporta, bogat sadržaj, ali najčitanija vijest odnosi se upravo na regiju Tuzle. Naime, rukometaši Slobode u petak dočekuju ekipu Vogošće. Nakon pregleda weba nastavljamo u sportskom duhu. Fudbalski klub Sloboda narednu utakmicu Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine igra u subotu protiv Hrvatskog nogometnog kluba Tomislav. Crveno-crni su u 11 odigranih utakmica upisali 9 pobjeda i 2 poraza, te zauzimaju lidersku poziciju na tabeli sa 27 osvojenih bodova. Utakmica se igra na stadionu Tušanj od 18 sati. Pred kraj dnevnika donosimo informaciju o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdjevanju električnom energijom 26. oktobra četvrtak na području grada Lukavac u naseljima Gornje Poljice, Donje Poljice, Vijenac, Babice, Orahovica, Jaruške, Turija, Rosulje, Tumare, Panjik, Mičijević, Milino selo, Komari, Stupari, Devetak do Hođića, Puračić, Caparde, Prosine i Devetačka u vremenu od 9 do 12 sati. Grada Gradačac u naseljima Vida, Meiremići, Skenderi, Rakija, Humke, Lukavac Gornji i Rajska u vremenu od 13 sati i 30 minuta do 15 sati i 30 minuta. Grada Srebrenik u naselju Donji Srebrenik u vremenu od 9 do 12 sati. Za kraj dnevnika pogledajte i kakvo nas vrijeme očekuje u narednim danima. Tokom dana u Bosni i Hercegovini bilo je umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Maksimalna temperatura zraka u Tuzli iznosila je 21 stepen, a sutra do 20 stepeni. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona, a sutra u nekim dijelovima niže. I u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine bilo je slično vrijeme. Sutra će provladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa lokalnim pljuskovima, a slična vremenska prognoza očekuje nas i narednih dana. Lošije vrijeme uz kišu i južno strujanje kod većine populacije uzrokovat će promjenu raspoloženja. Moguće su reakcije u vidu glavobolje, dekoncentracije i nesanice. Toliko u dnevniku. Hvala vam za pažnju i do gledanja.